U skici za portret upoznat ćemo likovnog kritičara Darka Glavana, koji će nam predstaviti rock glazbenika i slikara Darija Oriolija. U mojoj dvojnoj karijeri rock kritičara i povjesničara umjetnosti rijetko sam imao priliku da oba umijeća primijenim na istom autoru. Rock glazbenik i akademski slikar Dario Orioli upravo je jedna od najdragocjenijih prilika da u interpretaciji jednog vrlo zanimljivog opusa prikažem i ono što sam uspio shvatiti i detektirati iz svijeta rock'n'rolla i iz svijeta likovnih umjetnosti. Darija sam upoznao u okviru propulzivne zagrebačke novovalne rock scene kraja 70-ih i početka 80-ih godina i moram priznati da susreći ga u Kulušiću i drugim rock klubovima nisam ni bio svjestan da je on već u to vrijeme studirao slikarstvo koje je završio u klasi Raula Guldonija, a kasnije se usavršavao u majstorskoj radionici Nikole Rajzera i Ljube Ivančića, dakle doista vrhunskih hrvatskih slikara, a mislim da je po svojoj izražajnosti i osobnosti on se stvarno vrlo približio tim velikanima kod kojih je učio svoje slikarsko umijeće. Meni čini najzanimljivije jest što je Dario akademski slikar, ali po radnoj biografiji bitnik, roker, umjetnik nomad, nešto što je u krajnjoj liniji je jedna odlika postmoderne. Isto tako i postmoderna dokida tu razliku između visoke i niske umjetnosti. Ali ono što je pogotovo fascinantno jest što Dario to radi po principu životnog iskustva, intuicije, impulsa, a ne nekakve umjetničke strategije. U njegovom opusu mogu se prepoznati, osim nekih utjecaja profesora, i utjecaj nekih velikana, neupitnih velikana likovne umjetnosti 20. stoljeća, primjerice Engleza Davida Hockneya, koji je nastao u okviru pop arta, ali je imao jedan odmak, imao jednu ekscentričnost i individualnost, dakle osobine koje također možemo prepoznati kod Oriolija. Isto tako, ta fiksacija na urbanu melankoliju je nešto što ga povezuje sa velikim američkim slikarom Edwardom Hopperom. Pa nije rijetkost da glazbenici slikaju ili crtaju. Tu bi smo mogli nabrajati u nedogled koji je sve bio slikara, koji su bio od slikara među glazbenicima. Recimo, možemo spomenuti čak Schoenberga sa njegovim slavnim autoportretom. Pa onda recimo u popularnoj glazbi Dylan ima svoj autoportret, čak i Frank Sinatra, Mulugie je radio. Moj prijatelj Gino Paoli, najveći italijanski kantautor, je započekao slikar da bi završio kantautor. Međutim, mi smo svi uglavnom, ajde, amateri, crtači. Doći mi imamo i oni koji su akademski slikari, kao što je recimo baš Dario o kojem danas govorimo. Dario, pa Mala Jaja, recimo pa Piko Stančić, sjajan slikar, koji pak više je dramer po svojoj želji, više je glazbenik. Međutim, Dario je jedna posebna osoba, delikatan, intimist, takav je i u glazbi. Traži i u glazbi jednu svoju posebnu boju, kao što je najava ovog njegovog pozdrava trećem mileniju. On je intimist i portretist Zagreba, što je meni vrlo milo.
poslije onih svih velikih kao što je bio recimo Šulentić, pa onda akvarelist Mateš, pa onda recimo Munir Vejzović. On je portretist Zagreba na jedan poseban način. On ima svoj poseban kadar. On drukčije kadrira Zagreb, sjajan akvarelist. Usudio bi se reći samo na kraju, veliki sam štovatelj njegovog rada, evo, i vlasnik jednog njegovog akvarela koji mi je poklonio. Najčešće su ti njegovi pejzaži bez figura ili su to ovako usamljeničke pojave. Što bi mogu reći kao možda vlastito originalno za kraj, njegovi pejzaži su toliko intimni, toliko osobni da su zapravo njegovi pejzaži mrtve prirode. Kombinirati rok iskustvo i slikogradnju na akademskim osnovama doista je zanimljiv pokušaj. Ja bih se čak usudio tvrditi da Orioli svoju sliku gradi na sličan način kao što rok tekstopisci rade svoju pjesmu. Dakle, on polazi od jednog jednostavne ideje, da li je to prikaz grada na rubu, tamo gdje se grad sliva s autocestom. U tom smislu Zagreb je kod njega uvijek mjesto dolaska i odlaska. I onda on te svoje slike sastavlja od jednostavnih elemenata. Dakle, to je cesta, to su neke građevine, to su prometni znakovi kao naznake tog odlaska, koji put i neka prometna sredstva, auti, kamioni. Dakle, isto tako one stvari koje se često pojavljuju u pjesmama Bruce Springsteena, a možda upravo je karakterističan naslov jedne Springsteenove pjesme i albuma Darkness on the Edge of Town, dakle, tama na kraju grada. Dakle, upravo to rubno posebno interesira Oriolija, a pritom on radi na jedan poseban način. Iako je to blisko poetici pop arta i fotorealizma, to je uglavnom u tehnici akvarela koji put i ulja. I nikada ne dolazi do potpunog jedinstva stila i sadržaja. Upravo zbog toga ja sam uvjeren da je to stvarno pokušaj prenošenja vlastitog životnog iskustva. Ta raspolučenost između tradicije, jer primjerice u nekim Oriolijevim kompozicijama možemo prepoznati i neke sheme Ivana Zašaja, prvog velikog vedutiste Zagreba, ali s druge strane i strasna uronjenost u elektronsku zabavu, u rock iskustvo, promovira Darija Orolija u jednog od najproturječnijih, ali najintrigantnijih sudionika hrvatske umjetničke scene.